Thank you.
Probudi me sutra, moja majko što strpljivo posta. Iza gore, šume, druma što se vije, idem da dočekam draga gosta. Videh danas u šumi pre mraka, trag široki točkova u lugu, nija vetar pod kapom oblaka, njegovu zlatnu dugu. Proći će on sutra, pre zore rane, pašće žbun, mesec kapom lepom, kobila će veselo da mane nad ravnicom ta crvenim repom. Probudi me sutra rano mati i osvetli naš sobičak uski, vele da ću postati znameniti poet ruski. Opevat ću petla i nas dvoje, ona iđi i na pesme moje, prolit će se mleko malih tvojih krava riđi. Hvala ti, dragi moj prijatelju.